Godinama se ponavlja ista priča. Na Kosovu 1389. godine, kaže legenda, jedan čovjek izdao srpsku vojsku. Njegovo ime bilo je Vuk Branković. U narodnim pesmama on je postao simbol izdaje, čovjek koji je napustio kneza Lazara u najtežem trenutku. Ali kada se pogledaju istorijski izvori, slika je potpuno drugčija. Vuk Branković rođen je oko 1345. godine, porodici jednog od najmoćnijih velikaša Srpskog carstva. Njegov otac, Branko Mladenović, nosio je titulu Sevastokratora, jednu od najvećih u državi cara Dušana. Porodica Branković poticala iz Zahumlja, ali je tokom vremena stekla ogromne posjede na Kosovu i u Metohiji. Vuk se oženio Marijom, najstarijom kćerkom kneza Lazara. Taj brak bio je mnogo više od porodične veze. Bio je politički savez između dve moćne srpske porodice. Nakon katastrofalne Maričke bitke 1371. godine, kada su Osmanlije uništile vojsku kralja Vukašina i despota Uglješe, Balkan ulazi u period haosa. U tom vakumu moći uzdiže se Vuk Branković. Do 1377. godine on postaje gospodar Skoplja. U njegovoj vlasti nalaze se Prizren, Priština, Zvečan, Kosovo i veliki deo Raške. Bio je potpuno samostalan vladar. Imao je sopstveni novac, sopstvenu vojsku i sopstvenu politiku. Ali Osmanlije su sve više pritiskale Balkan. Već 1386. godine Turci napadaju Vukove zemlje, spaljuju okolinu Prištine i razaraju manastir Gračanicu. Toga se srpski velikaši okupljaju protiv zajedničkog neprijatelja. I tako dolazimo do Kosovske bitke 28. juna 1389. godine. Istorijski izvori jasno potvrđuju da je Vuk Branković učestvovao u bitci. Lazar je podelio vojsku na 3 dela. Centrom je komandovao on sam. Jednim krilom komandovao je Vuk Branković kao i njegov zet, jedno od najmoćnijih velikaša. Bitka je bila krvava i haotična. U nju su poginuli knez Lazar i sultan Murad. Posle njihovih smrti borba se pretvorila u potpuni haos. U tom metežu deo vojske se povukao sa bojišta. Ali nijedan savremeni istorijski izvor ne kaže da je Vuk Branković izdao Lazara. Naprotiv. Posle Kosova, upravo je Vuk Branković ostao jedan od najmoćnijih srpskih vladara. Strane diplomate tog vremena nazivaju ga čak i najvećim gospodarom među Srbima. Mađarski kralj Žigmut već nekoliko nedelja posle bitke pokušava da stupi u pregovore upravo s njim. Zato što je bilo jasno da je Vuk i dalje ključna politička figura na Balkanu. Ali Osmanlije nisu odustajali. Tokom narednih godina turske vojske više puta napadaju njegove zemlje. Gubi Skoplje, a zatim niz utvrđenja na Kosovu. Pod ogromnim pritiskom 1392. godine prinuđen je da prizna vazalstvo sultanu Bajazitu. Ali taj odnos nije dugo trajao. Već nekoliko godina kasnije Vuk odbija da učestvuje u turskim vojnim pohodima. To je bio otvoren izazov sultanu. Posljedice su bile strašne. Turci 1396. godine osvajaju njegove posljednje gradove, Prištinu, Zvečan, Jelač. Vuk Branković biva zarobljen. Umire 6. oktobra 1397. godine u turskom zarobljeništvu. Dakle, čovjek koji je navodno izdao Srbe na Kosovu, završio je život kao zarobljenik Osmanlija. Ali ako istorija ne govori o izdaji, odakle da ta priča? Legenda Vuku Branković kao izdajniku pojavljuje se tek mnogo godina kasnije. Jedan od prvih koji je zapisuje bio Mavro Orbin, početkom 17. veka. On pominje priču da je Vuk navodno imao tajne pregovore sa Turcima.
ali Orbin je pisao više od 200 godina nakon bitke. Njegov zapis nije savremeni izvor, u međuvremenu se dogodilo nešto veoma važno. U zapadnim hronikama, posebno italijanskim letačkim krugovima, širila se priča izdaje jednog srpskog vladara. U kasnijoj drugoj kosovskoj bici 1448. godine. Tada je despot Đurađ Branković, Vukov sin, odbio da podrži vojsku Janjuša protiv Osmanlija. Za zapadne hroničare to je bilo razočarenje. Oni su očekivali da se svi hrišćanski vladari uključe u rat protiv Turaka. Pošto Đurađ nije učestvovao u tom ratu, u nekim zapadnim zapisima počinje da se pojavljuje priča o srpskoj izdaji. Vremenom se ta izdaja spojila sa starijom pričom o Kosovu iz 1389. godine. Tako su se dve različite istorijske epizode pomešale u narodnom pamćenju, a ime koje je ostalo povezano s izdajom bilo je Vuk Branković. Ali istorija govori drugčije. Istorija kaže da je Vuk Branković bio jedan od najmoćnijih srpskih vladara svog vremena, da je učestvovao u Kosovskoj bici i da je godinama posle nje pružao otpor Osmanlijama i da je na kraju umro u njihovom zarobljeništvu. Zbog toga danas većina istoričara smatra da Vuk Branković nije bio izdajnik, on je bio žrtva mita, politike i legendi, koje su nastajale vekovima posle njegove smrti. Istina je često mnogo složenija od legende, a upravo zato istorija je fascinantna.